Uvođenje nove nadležnosti u Oružane snage Bosne i Hercegovine predstavlja direktno ugrožavanje bezbjednosti Republike Srpske, poručio je predsjednik Republike Srpske. Dodaje da SDS nastavlja sa istim odnosom prema političkim temama kao i prije lokalnih izbora na najgori način. Oni moraju da razumiju da nisu izgubili izbore što su bili loša opozicija samo ovdje, nego zato što su bili loša vlast na nivou Bosne i Hercegovine. Njihov odnos prema Republici Srpskoj se nastavlja na najgori mogući način i oni promoviše, evo imate sada situaciju da ljudi iz tog bloka predlažu da se formira u okviru oružanih snaga obaveštajna služba koja bi se bavila i pratnjom civila i mnogo čega drugog što je nedopustivo u tom pogledu. Mislim, to je predložili su ljudi iz Saveza promjene. Dodik poručuje da je tako nešto predložio parlamentarni vojni povjerenik. Bezbednost Republike Srpske je prije svega odgovornost vlasti Republike Srpske. Uvođenje bilo kakve nove nadležnosti na nivou vojske ili policijskih struktura koji su nametnute na nivou BiH je direktno ugrožavanje bezbednosti Republike Srpske. Republika Srpska nema ništa od bezbednosti struktura na nivou Bosne i Hercegovine. Obaveštajna služba je isključivo ostaje isključivo u funkciji političke partije i političkog lidera te partije SDA. Prema tome, ni nikada nismo dobili ni jedan podatak, ništa, sve je bila bukvalno šega u tom pogledu. Dakle, mi nemamo ništa od toga. Dodik tvrdi da SDS nastavlja sa politikom kriminalizacije društva za koju nikada nije imala dokaza. Nastojanju da održi svoju primat u tom pogledu govore ljudi koji su nesumnjivo bliski kriminalnim grupama, ljudima koji su bili dio organizovanog kriminala u Republici Srpskoj svoje vremena. Oni su kao navodni borci za neko poštenje od onih svih koji su imenovani gore, od Šarovića, Mektića i svih drugih koji su imenovani gore. Oni ako pričaju o poštenju, onda je jadan i narod i poštenje na ovom prostoru. Na Dodikove prozivke, novoizabrani predsjednik najveće opozicione stranke Vukota Govedarica odgovara da Milorad Dodik ima najmanje prava na priča o izdajničkoj politici političkih partija u Republici Srpskoj, a pogotovo SDS-a. Govedarica dodaje da mu navodi o obaveštajnoj službi za praćenje civila nisu poznati i da ih neće komentarisati dok ih ne provjeri. Ne vidim ja šta je to Srpska demokratska stranka uradila, izuzev što je očigledno vođena jedna neviđena propaganda u pravcu u kome vi govorite. Nikada nije Srpska demokratska stranka, pogotovo danas, vodila takvu vrstu politike. Odgovarajući na novinarska pitanja u Založanima kod Banja Luke, na pitanje o provođenju odluke Sejdić-Finci, Dodik je rekao da je sprovođenje te odluke nametnula međunarodna zajednica da bi Srpska promijenila način izbora člana predsjedništva BiH. Republika Srpska ostaje pri stavu da narod na izborima bira člana predsjedništva BiH iz Republike Srpske, poručio je Dodik.